Karcinom grlića materice je drugi najčešći uzrok smrti od karcinoma kod žena u svetu. U Srbiji je ovo oboljenje po učestalosti na četvrtom mestu posle karcinoma dojke, pluća i debelog creva. Od raka grlića materice u Vojvodini godišnje oboli preko 300 žena, a oko 150 svake godine umre od ove bolesti. Glavni uzročnik raka grlića materice je HPV infekcija, koja može da izazove i druga oboljenja. Imamo stotinak tipova tog virusa. Izazivač je mnogi bolesti. Imamo kondilome koji uglavnom izazivaju tipovi 6 i 11 i imamo oboljenja koja u krajnjem slučaju dovode do karcinoma grlića materice. Pored toga imamo i pojavu, izazivači su i karcinoma ždrela, anusa, grla. Pojava i razvoj karcinoma grlića materice se može sprečiti vakcinacijom. Urađena su istraživanja, čeka se, pošto je karcinomu grlića materice, kažu, otprilike 10 godina potrebno da se razvije. Znači, ostalo je još par meseci do tih 10 godina. Vidjet ćemo sve ovo ispitivanje i istraživanja su pokazala da nemamo ni one stadijume koji su prethodili karcinomu grlića materice. Znači, tih prekancerskih lezija da nemamo. Pretpostavlja se, do sada nije bilo ni razvoja karcinoma grlića materice, tako da pretpostavljam da će se pokazati kao bezbedna i efikasna vakcina. Od 2006. godine odobrena je primjena HPV vakcina u preko 160 zemalja i uvedena je u nacionalne programe imunizacije u najmanje 40 zemalja. U upotrebi su dve vrste vakcina, dvovalentna i četvorovalentna, a preporučuje se vakcinacija devojčica između 9. i 13. godine. Pre nego što devojčice uđu u seksualnu sferu, odnosno pre nego što dođe do zaražavanja humanim papiloma virusom, jer vakcina je efikasna jedino ako nije došlo do infekcije. Ako je došlo do infekcije, vakcina nije efikasna. Dvovalentna utiče samo na ove karcinome, na ove tipove koji su uzročnici karcinoma, dok četvorovalentna utiče i na tipove koji utiču na stvaranje i razvoj ovih kondiloma i karcinoma. U našoj državi, za razliku od mnogih u Evropi i svetu, na primjer i u Makedoniji i Sloveniji, ova vakcina još nije u kalendaru obaveznih vakcina, iako je registrovana i nalazi se u slobodnoj prodaji.